Na redovitoj izbornoj skupštini Udruge osoba s invaliditetom Slatina dosadašnja predsjednica udruge Anđelka Zelenko jednoglasno je odlukom članova skupštine izabrana ponovno za predsjednicu. U upravni odbor OSI Slatina izabrani su Anđelka Zelenko, Ksenija Vujanović-Juras, Ljiljana Randelj, Marijan Presečan, Damir Katalin, Ivan Petrak i Jadranka Srdoć. U iscrpnom izvještaju o radu udruge Anđelka Zelenko istaknula je kako je OSI Slatina u svoje redovite aktivnosti u protekle 4 godine provodila i dalje provodi niz značajnih socijalnih programa i projekata. Među njima su najvažniji osobni asistent, klub žena Centar za podršku, Centar za podršku Živjeti zajedno, podrška osobama s invaliditetom plus 60, mala pomoćnica, Osnažimo se, dignimo glas protiv nasilja, Hrvatska u Europskoj uniji, reci da, pomoć u kući, prevencija institucionalizacije osoba s invaliditetom, institucionalna potpora, asistent u nastavi, osnaživanje u OSI za učinkovitiju provedbu javnih politika i demokratizaciju društva, dok je projekt Help for Invisible Citizens IPA 4 na čekanju. Na tim su projektima u udruzi trenutačno zaposlene 42 osobe. Projekti se financiraju najvećim dijelom sredstvima Ministarstva socijalne politike i mladih, Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta, Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva, Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, uz sufinanciranje jedinica lokalne samouprave na čijem se području pojedini projekti provode, grad Slatina i općine Mikleuš, Sopje, Čađavica, Nova Bukovica i Vočin. Čestitke udruzi na izvrsnom radu i odličnoj partnerskoj suradnji sa Slatinskom gradskom upravom uputio je u ime Ivana Roštaša, gradonačelnika Slatine, njegov izaslanik Radenko Pavić, istaknuvši nemjerljiv doprinos i stručnost agilne predsjednice Zelenko na značajnim socijalnim programima i uslugama što ih udruga osoba s invaliditetom kontinuirano provodi. Pohvale radu predsjednice i njezinog stručnog tima uputili su i članovi skupštine, na kojoj je usvojen i plan rada udruge za 2014. godinu.